Vakufi su imali važnu ulogu u Bosni i Hercegovini ne samo u vjerskom, već i obrazovnom, socijalnom i kulturnom smislu. Vakuf je ono što je pojedinac ili grupa ljudi, dakle, ostavila da koristi zajednici i doista naš narod, pa i možemo kazati naši najveći gradovi su izgrađeni na dobrobiti i na kvaliteti vakufa. Bosna i Hercegovina pamti velike vakife. A kao što su Husrevbeg, Ferhat Paša, Behrambeg, Turalibeg i tako dalje, također bilo je veliki vakifa i u samoj Tuzli. Ono što je interesantno za Tuzlu jeste da se među šest najvećih vakifa nalaze i tri žene. Promovisana monografija tuzlanskih vakufa je slojevito štivo, a sadrži puno faktografskih dokumenata. Riječ je o publikaciji u kojoj je na jednom mjestu sumirani su svi tuzlanski vakufi sa svim osnovnim podacima, informacijama o samim vrstama vakufa, njihovoj namjeni, lokacijskoj pozicioniranosti. Monografija sadrži podatke o prvobitnom i sadašnjem stanju vakufa. Nažalost, veliki dio tuzlanskih vakufa je uzurpiran, a ono što je ostalo, Međuislamske zajednice Tuzla je uspio da sačuva, odnosno da u velikoj mjeri unaprijedi. Kao što je recimo slučaj sa Gazitu Ralbegovim vakufom. Monografija je prije Tuzle već promovisana u Sarajevu i Jajcu. Ovo je prva u nizu edicije tuzlanskih vakufa. Mi planiramo, ako Bog da, izdati još tri knjige. Druga knjiga će obuhvatiti prigradske vakufe, treća će obuhvatiti nacionalizirane vakufe, a četvrta će obuhvatiti dakle, vakife od informacija, odnosno podataka koje imamo o njima, pa sve do današnjih dana. Prema riječima drugog autora monografije, magistra Elmedina Avdibašića, primaran cilj njenog objavljivanja je otrgnuti od zaborava ugašene vakufe.